Sudar američkog i ruskog giganta. Kažu da je Dodik glavni negativac. Rat u Bosni i Hercegovini uveliko besni. U jeku rata u Ukrajini i na Bliskom istoku, Sjedinjene Američke Države se takođe bore sa zastojem na Balkanu u vezi sa gasovodom u Bosni i Hercegovini, pitanjem koje je opterećeno velikim geopolitičkim ulozima. Naravno, reč je o borbi Amerike i Rusije za uticaj na Balkanu. Projekat koji podržavaju i Sjedinjene Države i Evropska unija, ali blokiran etničkim sukobima koji dugo koče Bosnu, ima za cilj da razbije mešanje Moskve u snabdevanje gasom u zemlji koja se nalazi između istoka i zapada. Predloženi gasovod, kojim bi se dopremio prirodni gas iz susedne Hrvatske, članice NATO-a i Evropske unije, bio bi dugačak samo 100 km i koštao bi otprilike $110 miliona, što je sitnica pored 15 milijardi koliko je potrebno za izgradnju Severnog toka, što je gasni konektor između Rusije i Nemačke. Ali to bi ozbiljno umanjilo uticaj Moskve u veoma nestabilnom regionu. Rusija je često koristila svoju kontrolu nad energijom kao oružje protiv Ukrajine u godinama koje su prethodile njenoj invaziji u punom obimu u februaru 2022. godine. I od tada je koristila da podriva evropsko jedinstvo, nudeći energetske sporazume zemljama kao što su Mađarska i Srbija. Rusija nema teritorijalne pretenzije na Bosnu ili druge balkanske nacije, a njen glavni cilj je bio da ih spreči od integracije sa Zapadom, piše New York Times. Zaustavljeni gasovod mnogo je važniji od same Bosne i Hercegovine ili buduće infrastrukture u maloj balkanskoj zemlji, rekla je Vesna Pusić, bivša ministarka inostranih poslova Hrvatske. Ovde se radi o zatvaranju puteva za destabilizujući uticaj Rusije u Evropi, rekla je Pusić. Za razliku od drugih evropskih zemalja, koje su dezinfikovale snabdevanje energijom nakon ruske invazije na Ukrajinu, Bosna je ostala u potpunosti zavisna od Moskve za svoj prirodni gas. Bez alternativnih zaliha sa zapada, James O'Brien, pomoćnik američkog državnog sekretara za evropska i evroazijska pitanja, rekao je da Bosna rizikuje da zaostane i postane jedinstveno ranjiva na pritiske Moskve. Glavni izvori energije u Bosni i Hercegovini su hidroenergija i lokalni ugalj, ali dok prirodni gas iz Rusije čini manje od 5% ukupnog energetskog miksa u zemlji, on pomaže napajanju velike fabrike aluminijuma i toplanama koje greju Sarajevo zimi. Republika Srpska, predvođena nacionalistom Miloradom Dodikom, više puta je pretila odcepljenjem što bi predstavljalo rizik da izazove novu rundu sukoba. Dodik, redovan posetilac Rusije, nedavno je viđen na sastancima sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. New York Times navodi da oni spremaju poseban projekat gasovoda koji bi povećao isporuke gasa iz Rusije. Dodik je prema pisanju ovog medija već povezan sa gasnom kompanijom Gasres. Lider bosanskih Hrvata Dragan Čović kaže da podržava predloženi zapadni gasovod, ali da želi da se stavi pod kontrolu kompanije koju će voditi etnički Hrvati umjesto postojećeg bosanskog operatera gasovoda, BH Gasa sa sedištem u Sarajevu. Kompanija koju Čović želi da stvori bi se nalazila u gradu Mostaru. Svađa je izazvala neobično nespretnu intervenciju prošlog meseca od strane državnog sekretara Antonija Blinkena. U pismima ministrima inostranih poslova Bosne i Hrvatske, Blinken je osudio Čovića zbog opstrukcije kritičnog projekta. Nihada Glamoč, direktorka BH Gasa, priznala je da su većina rukovodilaca i zaposlenih u njenoj kompaniji Bošnjaci, ali je rekla da nema potrebe za novim operaterom predvođenim Hrvatima. Sve je to samo politički, rekla je ona, napominjući da je njen jedini interes da obezbedi
raznovrsno i stabilno snabdevanje energijom. Muriš Čičić, ekonomista i predsjednik Bosanske akademije nauka i umetnosti u Sarajevu, opisao je prepirke oko gasovoda koji podržavaju Sjedinjene Američke Države i napore Dodika da izgradi alternativu za dovođenje više ruskog gasa kao model nefunkcionisanja Bosne. Bosna je tačka razdvajanja između istoka i zapada, tačka gde Rusija lako može da izazove nestabilnost preko ljudi poput Dodika, rekao je Čičić. Evropska unija je prihvatila Bosnu kao zemlju kandidata 2022. godine u sklopu napora da zaustavi ruski uticaj na Balkanu nakon invazije na Ukrajinu. Ali formalni pregovori nisu započeli, a izvršna ruka Evropskog bloka je u novembru dala tmurnu ocenu perspektiva Bosne, rekavši da zemlja nije postigla nikakav napredak u borbi protiv korupcije i da se bavi socijalno-ekonomskim reformama koje je zahtevao Brisel. Inače, predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin juče je uručio u ukazanju orden Aleksandra Nevskog predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Dodik je odlikovan za veliki doprinos razvijanja saradnje između Rusije i Bosne i Hercegovine i jačanju partnerstva sa Republikom Srpskom. Za veliki doprinos razvoju saradnje Rusije i Bosne i Hercegovine, jačanju partnerstva sa Republikom Srpskom, odlikovati ordenom Aleksandra Nevskog Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, navodi se u ukazu koji je ranije potpisao šef Ruske države, a prenela RTRS. Milorad Dodik je izjavio nakon razgovora sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom da je pokazana jedna pažnja i strpljenje za poziciju Republike Srpske u kontinuitetu svih ovih godina, kao i da Rusija ne ostavlja svoje prijatelje. Svaki put je to poseban događaj. Mislim da jedna mala Republika Srpska uspeva na ovaj način da skrene pažnju na ono što jeste. To nije lako. Danas je Rusija i predsjednik Putin jedan od najvažnijih globalnih ljudi i lidera, rekao je Dodik. Istakao je da se pokazuje jedna pažnja i strpljenje za poziciju Republike Srpske u kontinuitetu svih ovih godina. Verujem preko 15-20 godina, koliko sam bio u prilici da se srećem sa njim. Svako mi imponuje i to govori o tome da Rusija, kako to često predsjednik Putin kaže, ne ostavlja prijatelje. Rusija razume odnose i kako treba da se odnosi u međunarodnim odnosima, rekao je predsjednik Srpske. Podsjeća da je Rusija svedok potpisa Dejtonskog sporazuma, jedan od onih koji su svedočili istorijskom događaju. Rusija je ostala na istim pozicijama svedok onoga što je potpisano, slova kako je napisan, za razliku od Sjedinjenih Američkih Država, Britanije, Francuske, koji su sve učinili da razvale Dejtonski sporazum, poručio je Dodik.